Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Juventus osvojio Superkup Italije. Sky Sport tvrdi Higuain novi fudbaler Chelsea. Barcelona zainteresovana za Luku Jovića. Manchester City nudi 120 miliona eura i Gabriela za Neymara. Iza nas je jako uzbudila fudbalska sedmica u kojoj smo se nagledali i utakmica, ali imali jako puno transfer vijesti, više o svemu tome u nastavku, a mi krećemo od engleske premier lige. Nakon ove sedmice u engleskoj premier ligi i dalje vodi Liverpool, oni su ove sedmice minimalnim rezultatom savladali Brighton. Drugoplasirani City je pak upisao pobjedu 3-0 protiv Wolverhamptona. Razlika između City i Liverpoola je još uvijek 4 boda. Ove sedmice igralo se u Francuskoj, a Pariz je upisao veliku pobjedu od 3-0 u gostima protiv Amiena. Parižani imaju čak 13 bodova više od drugog kluba u Francuskoj, te dvije utakmice manje, pa bi oni tako mnogo prije kraja prvenstva mogli osigurati ligašku titulu. Igralo se još i u Španiji. Barcelona je kao lider ove sedmice savladala Eibar rezultatom 3-0, dok je drugoplasirani Atletico upisao minimalnu pobjedu protiv Levanta rezultatom 1-0. Barcelona tako ostaje lider sa 5 bodova više u odnosu na drugoplasirani Atletico. Ove sedmice odigran je i italijanski Superkup između Juventusa i Milana. A kao pobjednik i osvajač Superkupa Italije izašao Juventus, rezultat je bio 1-0, a strijelac je bio Cristiano Ronaldo u 61. minuti susreta. To je bilo to što se tiče rezultata, a sada prelazimo na ostale vijesti iz svijeta fudbala. Mnogo se špekulisalo o odlasku Davida De Gea iz redova Manchester Uniteda, međutim ove sedmice je jasno kako Španjolac ostaje u Manchester Unitedu i narednih nekoliko godina. Njegov trenutni ugovor sa Unitedom važi do 2020. godine, a on bi ga uskoro trebao produžiti na 3 ili 5 godina. Sky Sport tvrdi kako je Gonzalo Higuain na pragu transfera u redove Chelsea. Navodno bi on trebao prekinuti svoju posudbu u Milanu te se preseliti na posudbu u Chelsea, a Chelsea će ga navodno imati pravo otkupiti na kraju sezone, a još uvijek ne baratamo nikakvim ciframa za ovaj transfer. Prema svemu sudeći, epizoda Hamesa Rodrigueza u Bayernu je završena. On bi navodno uskoro trebao prekinuti posudbu sa Bayernom te se vratiti u redove Real Madrida, a Real bi ga navodno odmah trebao proslijediti u Arsenal. Arsenal bi Realu za ovu posudbu trebao isplatiti oko 3 miliona eura, te bi ga imali pravo otkupiti na kraju sezone. Vijest koja je ove sedmice prodrmala cijelu Englesku jeste vijest o pondi City-a za Neymara. Navodno je City sa Pepom Guardiolom spremio pondu od 120 miliona eura za Neymara, ali to nije sve, u taj paket bi bio uključen i Gabriel Jesus. Koliko istine ima i ovome i da li se ponovo radi o senzaciji britanskih medija, ostaje da se vidi. Borussia Dortmund ove sedmice dobila svoje prvo pojačanje, a radi se o 19-godišnjem igraču Leonardo Balerdiju koji je stigao iz Boca Juniors. A špekuliše se da je Borussia za ovaj transfer izdvojila oko 16 milijuna eura. Iako se prethodnih sedmica pisalo kako bi Mauro Icardi mogao preseliti iz Intera prije svega u Real Madrid, ove sedmice potpuno druge vijesti stižu iz Italije. Wanda Nara, supruga i agent Maura Icardija, upravo danas boravi u Milanu gdje pregovara sa čelnicima Intera oko produženja ugovora njenog supruga. Navodno bi otkupna klauzula koja trenutno iznosi 110 milijuna eura trebala biti povećana ili čak i ukinuta iz ugovora Maura Icardija, a on bi trebao potpisati ugovor sa Interom na još 3 sezone. Ove sedmice u Italiji se najviše piše o transferu Piateka iz redova Genoe. Navodno najveće šanse za njegovo dovođenje ima Milan. Ove sedmice se vode veliki pregovori između čelnika Milana i Genoe, pa bi Piatek u narednim danima mogao i službeno postati igrač Milana. I za kraj velika vijest za domaći fudbal koja stiže iz Španije, Luka Jović je na meti Barcelone. Radi se o reprezentativcu Srbije za kojeg Barcelona navodno nudi čak 35 milijuna eura. Međutim, još uvijek nije poznato da li bi Jović mogao stići u katalonsku prestolnicu u januaru ili tek na ljeto, ali jedno jasno, interes postoji, da li će se transfer realizovati još uvijek nije poznato. Međutim, i sam interes Barcelone je za Luku Jovića zasigurno jedna velika stvar. To je bilo to što se tiče pregleda sedmice, ajdemo sada vidjeti tko je to igrač sedmice. Igrač pregleda sedmice pre većini vaših glasova jeste Gabriel Jesus, koji je zabio brojne pogotke za City u prethodnom periodu, a na jednoj utakmici je postigao čak 4 pogotka. A za novog igrača sedmice možete već sada glasati u komentarima, te lajkovati komentare ostalih osoba. Idemo sada na centralno pitanje. Da li bi Inter napravio dobar posao dovođenjem Robena i Godina? Ove sedmice u glasanju učestvovao 1371 glasač, 86% glasača smatra kako bi to bio dobar posao, dok se 14% glasača ne slaže s tim. A centralno pitanje za narodnu sedmicu glasi: da li bi Barcelona trebala dovesti Luku Jovića? Link za glasanje imate u deskripciji, glasati možete kao uvijek do narod petka kada si naredni put gledamo, a do tada veliki pozdrav!